26. je juni, Generalna skupština Ujedinjenih nacija proglasila je još 1987. godine današnji dan Međunarodnim danom borbe protiv zloupotrebe i nezakonite trgovine drogama, kao izraz odlučnosti da ojača djelovanje i saradnju u borbi protiv zloupotrebe i trgovine drogama. Cilj obilježavanja ovog dana je motivacija i mobilizacija čitave zajednice za učešće u svim aktivnostima koje mogu da doprinesu smanjenju zloupotrebe droga. Posebno značajna ciljna grupa su mladi, koje treba motivisati da usvajaju zdrave stilove života. Mirjana Dragoljić, glavni inspektor u Odjeljenju za strateško planiranje Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, i doktorka Nera Zivlak Radulović, načelnica klinike za psihijatriju Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske, naše su gošće. Dobro jutro i dobro nam došli. Prema globalnom izvještaju o drogama Kancelarije Ujedinjenih nacija za drogu i kriminal, 269 miliona ljudi starosti između 15 i 64 godine koristilo je neku psihoaktivnu supstancu, što je oko 5,4% svjetske populacije ove životne dobi. Doktorice Radulović, je li ovo adekvatan podatak? Da li je on možda i veći? Pa u svakom slučaju, s obzirom na način prikupljanja podataka, možemo reći da je vrlo teško doći do onih stvarnih podataka, a to znači da je ovaj broj sigurno veći. Da, kakva je situacija kod nas? Imate li podatke o tome? Ja se ne bih baš izjašnjavala o podacima, jer sam ja neko ko u svakodnevnoj praksi radi sa zavisnicima i nikad ne volim te jel, tu statistiku, odnosno te brojke. Mislim da bi bilo bolje obratiti se kolegici Mirjani, jer oni ipak imaju određenu bazu podataka kada je u pitanju statistička obrada podataka. Ja mogu govoriti o nekim brojkama, odnosno o ljudima koji se javljaju u zdravstveni sistem, odnosno koji dolaze na kliniku za psihijatriju. I kakvo je tu stanje u odnosu, recimo, na godinama ste na psihijatrijskoj klinici u Banja Luci? Kakvo je stanje? Osjećate li vi tu porast, povećanje uživalaca droge? Ono o čemu mi možemo govoriti, odnosno gdje osjećamo određenu vrstu porasta, jeste da više nemamo na neki način one zavisnike koji su koristili samo jednu psihoaktivnu supstancu. Danas imamo mlade osobe koje koriste više vrsta psihoaktivnih supstanci u isto vrijeme, tako da možemo da govorimo o nečemu što se zove politoksikomanija. I to je u principu ono što nam na neki način stvara veliki problem, jer nekad smo znali u terapijskom smislu u kom pravcu da se usmjerimo. Ako smo imali nekog kome je primarna supstanca zloupotrebe heroin, onda smo se usmjeravali u tom pravcu, a danas imamo ljude koji koriste u isto vrijeme više vrsta psihoaktivnih supstanci iz više grupa, i onda to je ono što stvara jednu, rekla bih, na neki način zbrku u terapijskom pristupu, ali mi se maksimalno trudimo da se tome prilagodimo i da odredimo određeni pravac, odnosno da radimo s onim što se zove zavisničko ponašanje, da te mlade ljude naučimo da prekinu taj lanac zavisničkog ponašanja. Samim tim imamo dobru podlogu da ti ljudi istovremeno prekinu sa zloupotrebom više vrsta psihoaktivnih supstanci. Jasno. Veliki je značaj saradnje zdravstvenog i pravosudnog sistema, jer efektivni odgovori na probleme povezane sa drogom nisu mogući ukoliko, dakle, nisu povezani različiti sektori, kao što su zdravstvo, policija, pravosudni organi, socijalna zaštita i tako dalje. I tu upravo i policija Republike Srpske i ove ostale institucije koje sam pomenuo mogu mnogo pomoći zdravstvu, ljudima koji na neki način pomažu ovima koji samo koriste razno razne psihoaktivne supstance, evo, o kojima je govorila gospođa Radulović. Jeste. Pa ovako, povodom Međunarodnog dana borbe protiv krijumčarenja i zloupotrebe droga, koji je, kao što ste rekli,
Generalna skupština Ujedinjenih nacija, zbog toga što je i u to vrijeme, znači kada je ustanovljen 1987. godine, to bio jedan veoma kompleksan, sve rastući problem u svijetu. Kako tada, tako i danas, 36 godina poslije, to je i dalje značajan i kompleksan problem u koji treba da se uključe svi akteri. Vezano za Ujedinjene nacije i ove godine kao jedno od tema istakle su recimo davanje prioriteta prevenciji. Jer kao što znamo, u ovakvim stvarima uvijek bolje spriječiti nego se baviti posljedicama koje druge izazivaju, one su zaista brojne i raznovrsne. U tom smislu i Ministarstvo unutrašnjih poslova, pored aktivnosti koje su redovne i koje većina javnosti doživljava kao represivne, Ministarstvo ipak se trudi da učestvuje i u prevenciji. Mi u Republici Srpskoj imamo komisiju za suzbijanje zloupotrebe opojnih droga. Tu komisiju čine više ministarstava, institucija i organizacija. Recimo Ministarstvo zdravlja, čiji predstavnik i predsjedava komisijom, potom Ministarstvo unutrašnjih poslova, člana ima i Ministarstvo pravde, financija, Ministarstvo porodice, omladine i sporta, Ministarstvo prosvete, Ministarstvo poljoprivrede, potom Republička inspekcija, zatim tužilaštvo također ima svoga predstavnika i ne manje značajno, naravno i člana imaju i sektorne vladine organizacije. Ta komisija i ove godine je povodom Međunarodnog dana borbe protiv zloupotrebe i krijumčarenja droga i Ministarstvo unutrašnjih poslova u saradnji sa istom su preduzeli određene radnje da na neki način skrenu pažnju javnosti na, na značaj ovog problema i opasnosti koje droge čine. Tako smo štampali određeni promotivni materijal koji je ovih dana podijeljen širom Republike Srpske i predstavnici naših policijskih uprava će zajedno sa lokalnom zajednicom, dakle predstavnicima zdravlja, obrazovnog sistema, to podijeliti našim građanima kako bi ih informisali o ozbiljnosti tog problema, ali isto tako kako bi promovisali jedan zdrav način života i zdrave alternative kojima mladi mogu da se bave, a ne da budu zavisni. U tom smislu naš, da kažem, slogan ove godine jeste budi nezavisan i slobodan, odbij drogu i zavisnost. Koji smo, evo, prilikom dana, Međunarodnog dana borbe podijelili građanstvo. Inače, pored ovih preventivnih aktivnosti, naravno, redovan posao Ministarstva unutrašnjih poslova jeste i borba protiv proizvodnje i prometa opojnih droga. I to je ono što često čujemo, što nas vrlo često zaokupi i čini mi se u posljednje vrijeme da je toga sve više. Vrlo često čujemo o akcijama Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, ali i svih drugih policijskih struktura i u Republici Srpskoj i u cijelom okruženju, cijelom regionu, o velikim akcijama i nekako kada to gledamo čini nam se da je zloupotrebe droge, ali prvenstveno trgovine, neovlaštene trgovine drogom sve više. Pa, to jeste rastući problem u cijelom svijetu, znate, i u tom smislu ne može zaobići naše područje. Zato se otprilike i daje značaj i od strane Ujedinjenih nacija i Evropskog centra za praćenje droga i zavisnosti, daje se značaj jačanju kapaciteta svih aktera u društvu koji mogu da daju svoj doprinos u borbi protiv ovog sistema. Stoga mi ne možemo biti neki izuzetak, dakle, određeno povećanje i širenje postoji u svijetu, pa tako i kod nas. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, nadležne organizacije jedinice, čine sve što je njihovo moći da se suprotstave ovom problemu, tako da redovno, znači, obavljaju te aktivnosti, a pripremaju se i sprovode i akcije usmjerene upravo na suzbijanje organizovanih grupa i na sprečavanje te nelegalne trgovine drogama. Takvih akcija je više od 10 na godišnjem nivou, od kojih su mnoge regionalnog pa i međunarodnog karaktera. Znači u saradnji sa policijama iz okruženja, pa u saradnji i sa evropskim organizacijama kao što je Europol, Interpol i tako dalje. Razmjena informacija u svakom slučaju se dešava na linijama i ona je veoma važna za uspješno suzbijanje tih organizovanih grupa i zapljene određenih količina droga. Znači sve što se zapljeni praktično je sklonjeno sa ulica i nije više raspoloživo za trgovinu.
Razmjer podataka je tu veoma bitna, jer i te kriminalne grupe koriste neke, da kažem, moderne tehničke mogućnosti i za trgovinu putem interneta, popularni darknet i tako dalje. Tako da je potrebno i policijskim organizacijama unaprijediti, da kažem, službe, da one mogu da odgovore tim izazovima, što su u svakom slučaju trudimo. Jasno. Globalizacija, nove tehničke, nove tehnologije, internet, naročito su stvorili virtuelno tržište droga. Sve teže odrediti granicu između starih i novih droga, ovo o čemu je govorila doktorica Nerar. Dakle, ozbiljan problem je dostupnost na tržištu sve većeg broja, da tako kažem, novih droga. Pojavljuju se u razno raznim oblicima, u razno raznim intenzitetima, da tako kažem, jačinama. Evo, vidimo, policija se pokušava tome prilagoditi. Teško ide i zdravstvenom sektoru, jer zapravo više ne znate šta je sastav tih droga i šta je to na što vi treba da reagujete i kako da reagujete. Pa evo možda jedna novina u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske. Unutar naše ustanove mi imamo određenu vrstu toksikološkog laboratorija, odnosno naše kolege su nabavile aparat na koji mogu da analiziraju određene vrste psihoaktivnih supstanci. Međutim, možemo i pored toga reći da znači neke psihoaktivne supstance ne možemo da na adekvatan način analiziramo. I mi vrlo često u toku našeg rada, ukoliko nam je nešto sumnjivo ili ukoliko nam se ne uklapa u kliničku sliku određene vrste zavisnosti, mi tražimo podršku naših laboratorija u našoj ustanovi. Međutim, ono što je negdje bitno u toku rada sa tim mladim ljudima, mi se jako trudimo da ukoliko znači se desi takva situacija da dobijemo adekvatne informacije, odnosno obučeni smo da možemo da dobijemo adekvatne informacije da nam ti mladi ljudi kažu u principu šta su uzeli da bismo mi mogli na adekvatan način da reagujemo. U svakom slučaju imamo puno praznog prostora, pa upravo iz tog razloga se trudimo da, kako ste i sami rekli, da se povežemo u regionu i vrlo često imamo stručne sastanke gdje sa kolegama koji se bave također ovom problematikom dijelimo informacije. A evo i Mirjana je napomenula da Evropski centar za zloupotrebu droga i zavisnosti od droga vrlo često šalje informacije, to se zove sistem ranog upozoravanja, informacije o novim vrstama psihoaktivnih supstanci koje su se pojavile u određenim zemljama, jer se unutar tog Evropskog centra nalazi veći broj zemalja Evropske unije, ali preko evo naše komisije za suzbijanje zloupotrebe droga i zavisnosti od droga, mi vrlo često dobijemo informaciju jer je i naša komisija povezana sa regionom. Tako da ja mogu reći da negdje u posljednje vrijeme, posljednjih 10 godina, te informacije stižu do nas. Mi se povezujemo jer to je jedini način da bismo razmijenili iskustva kada su u pitanju nove psihoaktivne supstance, a kada su u pitanju i mogućnosti terapijskog pristupa u našim ustanovama. Jasno. Evo, pronašao sam podatak nevjerovatan juče pripremajući se za ovaj razgovor da se psihoaktivne supstance prodaju kao biljni začini, osvježivači prostora, soli za kupanje, biljna đubriva, dijetetski suplementi i lijekovi. Trenutno se kažu nadziru 23 nova adiazepina, jel se tako kaže, koji nisu dozvoljeni lijekovi i o čijoj se toksičnosti malo zna. Mladima se obično plasiraju na vrlo sofisticirane načine kao legalna sredstva za zabavu, a time se mladi dovode u veliku zabludu misleći da je ono što se može kupiti i nije zakonom zabranjeno sigurno i bezbjedno. I dosta se polemisalo čak i o nekim proizvodima koji se kod nas mogu kupiti na benzinskim pumpama, na kioscima i tako dalje. Bio je problem i sa ovim snusom za koje se posle uspostavilo da je on ipak duvanski proizvod, a ne droga. Međutim, čini mi se da je teško držati korak sa svim ovim što sam rekao i otkriti u čemu sve se nalaze psihoaktivne supstance.
Da, upravo tako. Naime, Zakon o suzbijanju zloupotreba opojnih droga u svom sastavu sadrži i spisak, to jest listu psihoaktivnih i opojnih supstanci koji su pod kontrolom zakona, znači koje nije dozvoljeno imati i prometovati i tako dalje. E sad, ta lista sadrži nekoliko stotina supstanci, znači što tradicionalnih, da tako kažemo, uslovno droga, koje su već poznate svima, ali isto tako se stalno pojavljuju i neke nove supstance, uglavnom sintetičke supstance, koje imaju slične, izazivaju slične efekte kao droge i koje se na sličan način distribuiraju, koriste za slične svrhe, što znači trebalo bi staviti pod kontrolu. Mnoge zemlje u svijetu već su stavile pod kontrolu, u nekoliko navrata su dopunjavale tu svoju listu, jer to jeste lista koja se u stvari treba redovno ažurirati, koja je, da kažem, živa lista, da se uvijek na nju može dodati nešto od kada je ustanovina, od 1961. konvencijama i od njih nacija i 1971. za psihoaktivne supstance, također konvencijama i nacija, koje takvu listu smatraju preporukom nacionalnim zakonodavstvima da je uvrste u svoje zakone, što se uglavnom i radi. E sada, i kod nas su postojale radne grupe koje su radile na dopuni liste i stručna radna grupa je dala određenu preporuku da se neke 32 supstance, nove psihoaktivne supstance uvrste na tu listu, uključujući dva prekursora među tim supstancama. I to je otprilike dato dalje u proceduru dopune zakona. U kojoj fazi, to s obzirom da se radi o zakonu Bosne i Hercegovine o suzbijanju zloupotrebe droga, onda procedura za usvajanje je u skladu sa tom vrstom zakona. Jasne. Očekujemo da će u narednom periodu se to ipak usvojiti. Ali isto tako, ne znači da sa tim treba stati. Znači, i dalje se mora pratiti šta je u svijetu i okruženju stavljeno na listu i da se ta lista ažurira. Praktično je potrebno iznaći mehanizme da se ona malo brže i efikasnije ažurira. Jasno. I evo, za kraj ovog razgovora, doktorice Radulović, da podvučemo da sve droge utiču štetno i na zdravlje ljudi ne postoji ta koja ne utiče štetno i ne donosi neku drugu vrstu problema u našem zdravlju. Tako je. Ne postoji ni jedna psihoaktivna supstanca, ja bi tu dodala, naravno, osim ovih psihoaktivnih supstanci iz grupe droga, dodala bi i alkohol, naravno, jer on je psihoaktivna supstanca. Znači, sve psihoaktivne supstance utiču štetno na zdravlje ljudi i vremenom, naravno, ukoliko se zloupotrebljavaju, dovode do niza štetnih posljedica i na zdravlje, ali svakako na porodično funkcionisanje takve osobe, njeno profesionalno funkcionisanje, njenu društvenost i tako dalje. Tako da mislim da bi negdje dodala za kraj da puno više moramo da radimo na preventivnim aktivnostima. Radi se u određenoj mjeri, ali mislim da ih trebamo proširiti i da one treba da budu svakodnevne, da spriječimo u stvari da ti mladi ljudi probaju psihoaktivne supstance. Jasno. Da, zloupotreba i posljedice zloupotrebe psihoaktivnih supstanci pogađaju sve društvene slojeve. U svim zemljama svijeta zloupotreba droga ima negativne posljedice po zdravlje i živote ljudi, podstiče kriminal i prijeti održivom razvoju. Vama mnogo hvala što ste došli u jutarnji program Televizije Republike Srpske i mi ćemo time negdje i da završimo današnje druženje. Ne zaboravite, droga ima moć da oduzme sve dobre stvari koje imamo u svojim životima, a na kraju može nam se oduzeti i sam.